A kako drugačije da započnemo današnju temu nego sa mladim, zdravim i perspektivnim sportistima. Sa mnom u društvu gospodin Adnan Čorbo, trener U19 selekcije Akademije fudbalskog kluba Sarajevo. Dobar dan. Dobar dan vama i vašim gledaocima i hvala na pozivu. Svaki put. I mladi Nemanja, doduše, da li još uvijek mladi, Nemanja Anđušić, fudbaler Akademije fudbalskog kluba Sarajevo. Prije svega, rat čestitam, 18. rođendan, čujem da slaviš danas. Hvala, hvala. Koliko još ima pravo da bude član Akademije? Pa Nemanja je još pola godine sa nama. Onda te možda možemo očekivati u Bordo timu. Nadam se. Dobro, evo za početak ćemo malo da porazgovaramo o radu Akademije. Zaista onako jedna svjetla tačka u bosansko-hercegovačkom sportu, ako ništa za ovaj mladi pogon. Sada ste bili na nekoliko takmičenja, kakve ste nam rezultate donijeli? Prije svega htio bih da potvrdim vašu tezu da je ovo jedan iskorak u omladinskom fudbalu u Bosni i Hercegovini. Nešto najljepše što se moglo desiti u fudbalskom klubu Sarajevo je početak rada Akademije. Ne da se nije dobro radilo prije, daleko od toga, tu su bili i dobri treneri, i dobro se radilo, i dobra organizacija, ali ovo je u svakom slučaju jedan iskorak kad je u pitanju profesionalizam, odabir, selekcija i tako dalje, što je naravno pokazalo i učešće na prethodna 4 internacionalna turnira na kojima smo mi u ime našeg kluba i prezentovali naš klub i bili učesnici zaista prestižni turnira. Recite mi, evo, zaista sve veće interesovanje za Akademiju. Koliko sada imate polaznika? Pa da vam kažem, odnedavno je počela da radi i u 15. U stvari, uključili smo u 15. selekciju, prije toga je bila u 17. u 19. Pa negde oko 60 mladih igrača je sad u Akademiji. U Sarajevu. Nemanja, kada si ti počeo trenirati? Pa sa 6 godina sam počeo trenirati u Leotaru. Tu sam prošao sve omladinske selekcije, sa 16 godina sam potpisao prvi ugovor s Leotarom, nastupao godinu i pol u Premier Ligi i onda poslije došao u Sarajevo. Prije 8 mjeseci. I jesi se snašao, kako ti se sviđa? Pa jesam, baš fin grad, okolina sve. Kakva je ekipa što trenira s tobom? Super. Jeste se navikli već? Jeste kao prvi tim? Naravno. Uhodan. Naravno. Dobro, recite mi, moramo zaista malo pohvaliti rad Akademije, zaista jedna od, smijem reći, slobodno najjačih u regionu. Pa da vam kažem, zaista želim da iskoristim priliku da kažem da i prije ovog se, ponovo se vraćaju na fudbalski klub Sarajevo dobro radilo. Tu imate, naravno, omladinski pogon fudbalskog kluba Željezčar koji jako dobro radi, Širokog, Zrinski, njih ističem, jer su zaista svojim rezultatima do sad pokazali da omladinski fudbal je na dobrom nivou u Bosni i Hercegovini. A što se tiče Akademije fudbalskog kluba Sarajevo, naravno da je napravljen jedan iskorak. Prije svega moram da pohvalim naravno ljude koji se brinu za to. To su ljudi iz uprave. Nama su omogućili učešće na 4 internacionalna turnira. To su prestižni turniri, naravno oni koštaju i sve to. Ali to je u svrhu edukacije ovih mladih igrača i to vam je prava slika kad odete na jedan takav međunarodni turnir da vidite u stvari vaš kvalitet i vaš potencijal na kojem je nivou. Da li je Akademija, svi imali reći, da li je Akademija na nekom europskom standardu, barem po pitanju ovih mladih pogona? Pa ja ću vam reći, znači, osim Kvarnerske rivijere gdje smo zauzeli istorijsko, za naš klub govorim, treće mjesto u jako velikoj i kvalitetnoj konkurenciji. Uh-huh. Poslije toga smo imali turnir u Milanu gdje su nam protivnici bili, recimo, jedan Inter, Atalanta, Cremoneze gdje su naši dječaci odigrali zaista izvrsno. Pa se tu dešava onda jedan prestižni turnir u Pragu na kojem ponovo osvajamo treće mjesto. I kad vidite da igrate protiv neke Sparte, Prag ili sada u Rimu protiv Rome pa pobjedite, onda naravno da mora čovjek da kaže i da konstatuje da mi imamo taj nivo. Jer u suprotnom bili bi to neki drugi rezultati i danas bi vjerovatno nešto drugačije pričali o tim turnirima. Nemanja, reci mi koliko si ti zadovoljan uslovima rada Akademije i koliko ti je pomoglo samo u razvijenju tebe kao fudbalera? Sigurno dosta, zato što je Akademija nešto novo na ovim prostorima i mislim da je ovo prava stvar za afirmaciju mladog igrača. Recite mi, evo, malo ćemo se generalno svrnuti na tu temu, koliko je zapravo bitno, mi zaista smo zemlja jako talentovanih sportista, pogotovo fudbalera. Koliko je zapravo bitno ulagati u ovaj omladinski sektor, umjesto da svi ti mladi ljudi idu van i igraju za neke europske timove, samim tim jačamo i našu ligu i naše timove nekom logikom? A naravno, vi ste otvorili jednu temu koja je ovdje često puta na marginama. A o čemu se radi? Ulaganje, kao i u svakoj oblasti, nije to samo fudbal, donosi rezultate.
onda je logično da je ulaganje u mlade ljude, u mlade talentovane igrače nešto što donosi sutra i uspjeh kluba, afirmaciju kluba i profit. To je formula po kojoj vjerovatno svi najveći evropski klubovi rade. Nemaju oni neku posebnu formulu koju mi ne bi mogli da... Naravno, financije su uvijek osnovna stvar o toj priči. Ali ovo što se dešava u Sarajevu je pozitivno. Tu su totalno neki novi vjetrovi, ulaganje gospodina Tana i otvorilo je ovu priču u akademiji. I mislim da Sarajevo ide u jednom zaista pozitivnom smjeru i to će se veoma brzo, ako ne i danas, pokazuju se ti rezultati da mi to uspješno i dobro radimo. Malo perspektivnih igrača, mladih. Apsolutno. Evo sad pokazatelj samo, osim ovog našeg slavljenika koji je tu, Nemanja Anđušića, zaista divnog mladog igrača i momka, koji obećava, tu su naše trojica reprezentativaca koji su sad bili na kvalifikacionom turniru u Makedoniju i plasirali su u elitni klub. Znači tu je jedan Radovac, fudbalski dragulj, tu je Mihojević, standardni reprezentativac, zajedno je došao sa Anđušićem iz Trebinja i Burović. Mislim, za jednu generaciju imati četiri takva fudbalska dragulja nije malo. Apsolutno. Recite mi koliko je zapravo rad akademije, koliko on otprilike zahtjevan. Koliko je zahtjevno trenirati na akademiji fudbalskog kluba Sarajevo? Koliko imate treninga sedmično? Da li ima neki ustaljeni plan i program koji se prati? Sad ćete se iznenaditi. Uh-huh. To je zaista zahtjevan projekat. Zahtjevan je za ove mlade dječake. Mi radimo svaki dan. Znači imamo 8 trenažnih jedinica što se može komotno porediti sa evropskim nivom. Imamo vikend što je normalno utakmicu. Tako da je to izuzetno zahtjevno i odricanje ovih mladih ljudi ili dječaka je na visokom nivou. Oni kroz ovaj edukacioni plan ili sistem koji smo uveli u akademiji, u stvari se pripremaju za budući život seniora i profesionalca. To je naš osnovni prioritetni zadatak da od njih napravimo te buduće profesionalce. Nema, ne stigneš ti što pored ovih treninga ovoliki sili. Dobro, za sve se nađe vremena, ako se dobro iskoristi vrijeme. Jesi uspio to da ukombinuješ sa školom? Jesam. Sve ok. Da. Dobro. A koliko vodite računa o tome, kakvi su u ovim drugim nastavnim aktivnostima, da li se to isto računa? Pa naravno, hvala vam na pitanju, ali ja sam svakako bio spreman da o tome malo porazgovaram, jer edukacija fudbalera nije samo fudbal. Uh-huh. Vi znate, to je jedan statistički podatak da od ovih svih talentovanih i dječaka koji obećavaju, ne mogu svi biti profesionalni fudbaleri. Naš osnovni zadatak, pored fudbalske edukacije i jedna životna edukacija, znači mi posmatramo njihov razvoj u školi, mi uvodimo ovo sad strane jezike, pogotovo veliku pažnju posvećujemo dječacima koji su ovdje odvojeni od familija, a ima ih sigurno 15-ak, 20. Tako da naša edukacija ide u više smjerova i ona je kompleksna, nije samo fudbal, tako da mi od njih stvaramo prije svega kvalitetne ljude. Akademija sada ima infrastrukturu da popuni sve te rupe koje može. Pa još je to u jednoj fazi, kako bi rekao, sklapanja kockica, ali uslovi su izuzetno dobri. Naravno, to će puno da bude bolje za neko vrijeme kada dobijemo svoje terene na Butmiru i kada budete imali svoj ambijent, svoje termine, to će kud i kamo da bude još na većem nivou. Nemanja, koji su tvoji planovi za dalje? Odigrati ovdje još ovo što imamo juniorsko, nadam se prelazak u prvi tim i da se predstavim najbolje svijetu. Pretpostavljam da se planiraš cijeli život baviti fudbalom. Gdje bi onako volio zaigrati? Sigurno Lig petice neko od klubova. Imaš neki onako najljepši klub? Manchester City. Dobro. Mogli bi još jednog Bosanca imati tamo. Recite mi ovo za kraj, svi oni koji žele da pristupe akademiji, kako to mogu učiniti? Ima li neki konkurs ili mogu to učiniti kada god žele? Da vam kažem, to je jedna kompleksna stvar. Znači, selektiranje je možda i najosjetljivija stvar. Uh-huh. Da kažem, da ulaze najbolji dječaci, najtalentovaniji, imam pravo to da kažem, ali da su vrata akademije otvorena svakome. Da mi rado primamo na probu igrače preko naših prijatelja, recimo preporuke trenera i tako dalje. Znači, vrata su generalno otvorena i mi smo napravili iskorak što smo proširili to na čitav region. Sad i zasad je to bilo možda tu oko Sarajevo i ne znam, neka bliža mjesta. Apsolutno smo proširili taj. U narednim periodima pravit ćemo kampove po čitavoj Bosni i Hercegovini gdje će se odigravati prijateljske utakmice i naravno najbolji momci će dobiti svoju priliku da uđu u akademiju. Zanima me još jedna stvar. Kako na vas gledaju veliki klubovi iz regiona koji imaju već dobro uhodane akademije?
tipa iz Srbije i Hrvatske, da li već Akademija fudbalskog kluba Sarajeva ima neki respekt u regionu? Reću vam dva iskustva. Jedno je kada smo bili na Kvarnerskoj rivijeri, mogu slobodno da kažem da Rijeka savršeno to radi. Tu je ušao jedan italijanski investitor, tu se prepoznaje u svakom segmentu njihovog rada, imaju zaista kvalitetnu omladinsku ligu, prvaci su i to su dokazali i prvi mjesto na Kvarnerskoj rivijeri. Imamo iskustvo, odlazili smo dva puta na prijateljske utakmice u Split sa Hajdukom. Oni to gledaju jako pozitivno, to je čak za njih ono Bosna i Hercegovina, znate, pa je sve te tranzicije što se desilo i neke okolnosti koje nisu išle na ruku sportašima i fudbalerima. Oni to pozdravljaju jako pozitivno i mi svakim danom pravimo, gradimo nove mostove ili obnavljamo mostove, tako da te prijateljske utakmice, sad smo trebali da igramo iz nekih nepoznatih razloga, prijateljsku utakmicu sa Vojvodnom, tako da to ide u tom smjeru i onda vidite i kvalitet svojih momaka i rad drugi, uvijek se tu nešto ima i izmijeniti mišljenja i nove sugestije, nove prijedlozi, nove ideje i tako. Radimo za kraj, spremate li se sad za neko takmičenje? Sad smo završili ovaj turnir u Rimu, prije neki dan smo se vratili i ostaje pred nama još 5 kola našeg domaćeg prvenstva Premier lige, tako da smo fokusirani na tih 5 još utakmica. Odlično. Hvala vam zaista puno što ste izdvojili vrijeme i došli na naš studiju. Hvala vam. Svaki put.